Kroz Podgoricu će se narednih dvadesetak dana građani gradskim prevozom voziti džabe, a put i boravak crnogorskih zvaničnika i njihovih saradnika u Njujorku svi ćemo platiti. Nije sporno da Crna Gora mora da učestvuje na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija od 18. do 26. septembra, ali treba da znamo koliko će nas koštati odlazak prilično velike delegacije. Generalni sekretarijat vlade neka vam da koliko je to koštalo i prošle godine i ove godine. Na kraju nema skrivanja oko troška državnog, državnog novca. Ipak iz Generalnog sekretarijata vlade nije su mogli da nam daju informacije o troškovima boravka prije kraja posjete. Osim lica koja su navedena u platformi, nema drugih članova delegacije, dakle ni snimatelja, niti drugih službenika. Što se tiče članova obezbjeđenja, za njihov angažman je u skladu sa zakonom zaduženo Ministarstvu unutrašnjih poslova koje snosi i troškove za njihov boravak. Iz kabineta predsjednika Jakova Milatovića nije smo dobili odgovor koliko će novce iz budžeta potrošiti na put. On je iz Sjeverne Makedonije poručio samo da će nastaviti da predstavlja Crnu Goru na način na koji je to činio do sada. Naravno, vrlo odgovorno se uvijek odnoseći prema prema novcu porskih obveznika. Iako je premijer novinarima na Cetinju danas više puta kazao da će on ići sa četvoročlanom delegacijom, u platformi stoji da sa njim ide još šest članova, ne računajući ambasadora pri UN-u i dvoje njegovih savjetnika koji borave u Njujorku. Osim toga, tu nije su navedena ni najmanje dva člana obezbjeđenja koja ga obično prate, Sa njima dio vladine delegacije broji devet članova desetočlana je predsjednikova delegacija. Računajući i njegovo obezbjeđenje, u New York bi skupa trebalo da ide najmanje 21 osoba. U nedostatku transparentnih podataka, uzimajući u obzir najniže cijene prevoza i smještaja, Došli smo do sljedeće minimalne računice od skoro 116,5 eura. Najjeftinija povratna karta do Njujorka košta nešto preko 700 eura. Naše delegacije su u Njujorku obično smještene u hotelima Benjamin ili Kimberly, gdje šest noćenja košta 3600 eura po osobi. Tu su još i dnevnice za sve njih, koje su prema vladinom katalogu propisa preko 110 eura za SAD. Tu treba uračunati i najmanje 7000 eura koliko mogu koštati troškovi prevoza po Njujorku i reprezentacije. Dakle, u ovu cifru nije smo uključili obroke za 21 članu delegaciju. Premijer pak kaže da će i oni Milatović imati puno sastanaka. Moj dio delegacije će imati preko 30. Nisam sigurno da u predsjedniku koliko će imati, sigurno će imati on mnogo. Koliko god da će ko od njih imati, ovo godišnje putovanje na Generalnu skupštinu UN-a sasvim sigurno će se pamtiti, a predstavnika u Njujorku nam neće faliti.